Zbog političkih previranja oko 420.000 stanovnika Tuzlanskog kantona moglo bi ostati bez besplatne zdravstvene zaštite, na ovo upozoravaju iz Zavoda zdravstvenog osiguranja, jer njihov finansijski plan skupština nije usvojila, kao ni odluku o privremenom finansiranju. Ukoliko to skupština ne učini do kraja godine, posljedice političkih borbi u kantonu na svojoj koži osjetit će svaki stanovnik Tuzlanskog kantona. S obzirom da je jučerašnja sjednica skupštine odgođena, dakle da nije usvojen naš finansijski plan, doveli smo u pitanje funkcionisanja zdravstvenog sistema, odnosno finansiranje prava iz obaveznog zdravstvenog osiguranja. Ukoliko se ne usvoji finansijski plan ili odluke o privrednom finansiranju, mi ćemo morati dati nalog zdravstvenim ustanovama, javnim i privatnim, da nisu više u mogućnosti pružati zdravstvene usluge. Postojeći ugovori su do 31.12.2020. godine. Ukoliko ne bude usvojen jedan od ova dva dokumenta, Zavod zdravstvenog osiguranja neće biti u mogućnosti potpisivati ugovore, odnosno neće moći preuzeti obaveze iz naredne godine, Time je finansiranje svih prava iz oblasti zdravstvene zaštite dovedeno u pitanje. Također, medicinski radnici bi tada isplatu plata čekali do usvajanja jednog od dokumenta. To znači da ljekari neće moći propisivati lijekove sa liste lijekova, izdavati ortopedska i druga pomagala. Ostala prava iz obaveznog zdravstvenog osiguranja će biti obustavljena od de plaće, od liječenja u inostranstvu, liječenja izvan Bosne i izvan Federacije BH, izvan kantona, van tjelesnoplodnje, dakle svih onih prava koja mi svojim osiguranicima obezbjeđujemo. To bi dovelo zdravstveni sistem u bezizlaznu situaciju i to u vrijeme epidemije koronavirusa. Stoga bi borba političkih struja u kantonu mogla izazvati kolaps zdravstvenog sistema, a svoje građane će, od kojih su dobili glasove, dovesti u situaciju da ostanu bez zdravstvene zaštite.